Tako da je budžet kreiran u iznosu od 2 milijarde i 200 miliona dinara, već je od inicijalnog budžeta za ovu godinu za oko 14%. Mi smo pošli od toga da se zadovolje sve osnovne potrebe svih budžetskih korisnika. Imamo naravno i neka povećanja, naročito kod predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, gde ćemo otvoriti dodatne kapacitete, sve to tražilo naravno veće iznose iz budžeta i imamo, očekuje nas rad otvorenog bazena, tako da su i tu dodatna sredstva dodata, uglavnom sve na nekom istom nivou, a prilično kod nekih korisnika je i povećano.